Putem instalacija studenata i izložbi u užem centru grada, Novosađani se mogu informisati o primjerima uspešnih praksi saradnje Evropske unije i Srbije. U organizaciji manifestacije na Trgu slobode, osim delegacije Evropske unije u našoj zemlji, uključen je i EU Infopoint Novi Sad. Pogledate i današnjicu i zagledate se u budućnost, onda vidite da karavan Evropske unije i Evrope nije slučajno danas i u našem lepom Novom Sadu. 9. maj, jučerašnji datum, obeležavamo po dva velika osnova, bitna. Jedan je iz 45. dan pobjede nad fašizmom, a onda novi veliki dan, dan pobjede isto u jednom kontekstu sigurnosti i daljeg razvoja Evrope 5 godina kasnije, kada je samo posle 5 godina od najvećih stradanja na prostoru ovog kontinenta došlo do istorijskog pomirenja i političkog dogovora koje je garantovao stvaranje najmodernije, najrazvijenije zajednice država u čitavom svetu. Ideja Evropske unije počiva na konceptu da samo saradnja podstiče mir, solidarnost i ekonomski rast, istakla je ovom prilikom zamenica šefa delegacije Evropske unije u Republici Srbiji. Počeli smo sa obeležavanjem 9. maja u subotu, a sada juče smo počeli i sa karavanom Evropske unije, gde ćemo u 11 gradova tokom celog meseca maja predstaviti jedne male priče na način kako Evropska unija podržava sve od sportaša do lokalnih zajednica, lekara, preduzetnika i svih drugih da naprave i ističu svoj potencijal. Ona je napomenula da u našem gradu već 6 godina deluje jedan od 3 EU infokutka, koliko ih ima u Srbiji, a koji rade na tome da približe Evropsku uniju našoj zemlji i Srbiju Evropskoj uniji. Da, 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 da,